štab za vanredne situacije opštine Raške zasedao juče i pred vama je odluka koju vam on predlaže na usvajanje. Naime, da bi se izvršila zaštita priobalja reke Raške u okviru industrijske zone Draganići, potrebno da se izvrše određeni radovi koji su predviđeni i generalnim planom za odbranu od poplava iz 2009. godine i novim merama koje su takođe predviđene za ovu lokaciju. Da bi ova današnja odluka je nužna da bi vlada Republike Srbije na svojoj sednici sada u četvrtak donela odluku, odnosno donela uredbu kojom će se obezbediti sredstva za hitnu intervenciju, a ona iznose 63 miliona bez obračunatog PDV-a. U tom smislu je potrebno da donesemo ovakvu odluku, gde opština Raška znači nema nikakve obaveze, jer su imovinsko-pravni odnosi već rešeni, a sve ostale, znači novčana sredstva obezbeđuje vlada Republike Srbije u budžetu Republike Srbije, a nosilac ovog posla, odnosno funkciju investitora, imaće javno preduzeće Srbija vode. Tekst ovakve odluke je usaglašen sa ljudima iz kabineta vlade Republike Srbije i sa ljudima iz stručnjacima iz Srbija voda. U tom smislu predlažem da danas i donesemo ovakvu odluku.